Pre planirane posete Domu zdravlja u Medveđi i rehabilitacijonom centru Gejzer u Sjaninskoj banji, ministar zdravlja Zlatibor Lončar posetio je Leskovačku opštu bolnicu, gde su u toku radovi na rekonstrukciji. Uz konstataciju da je zadovoljan dosadašnjim funkcionisanjem ove zdravstvene ustanove, ministar je rekao da je 85% radova na njenoj obnovi završeno i da je ostalo još da se uradi proširenje odeljenja nefrologije i palijativnog zbrinjavanja. Ministar je ovom prilikom najavio i da će se u opštoj bolnici Leskovcu raditi ugradnja pacemakera. Nakon ovog obilaska, Lončar je posetio i rekonstruisani dom zdravlja u Medveđi i rehabilitacioni centar Gejzer u Sjarinskoj banji. On je obećao nove investicije i rekonstrukciju ovog banjskog kompleksa, za šta je u toku izrada projekta. Ministar je najavio i da će u oktobru ove godine početi izgradnja novog spa centra, za šta je novac opredeljen iz državnog budžeta. Kako je istaknuto ovom prilikom, u septembru će u specijalnoj bolnici Gejzer biti zaposlena još 4 lekara i 15 terapeuta. Na ulazu u Gornje Stopanje počeli su radovi na produženju državnog puta i izgradnji dela kanalizacione mreže u dužini od oko 300 metara od ovog sela ka Turekovcu. Vrednost radova je oko 1,9 miliona dinara, novac je obezbeđen iz gradskog budžeta. Cilj ovih radova je završetak kanalizacione mreže primarnog voda ka Turekovcu, a već izgrađena kanalizacijona mreža u dužini od 3330 metara bit će povezana sa kolektorom, objasnio je direktor javnog preduzeća Urbanizam i izgradnja Novica Nikolić. Rok za završetak ovih radova je 30 dana, a izvodi ih preduzeće Poslovnost iz Niša. U organizaciji turističke organizacije Leskovac u Skoplju u Bojemskoj ulici u okviru promocije ovogodišnje jubilarne 30. roštiljade sinoć je održano veče Leskovačkog roštilja. Mini Leskovačku roštiljadu u Skoplju otvorio je ovogodišnji pobednik Sabora trubača u Guči i orkestar Elvisa Bajramovića iz Bojnika. Leskovac i Južnu Srbiju, našim susedima, predstavile su i Leskovačke mažoretkinje kao i članovi kulturno-umetničkog društva Lemind, izvođenjem igara iz Pomoravlja. Promocija, naravno, nije mogla da prođe bez pripreme specijaliteta od roštilja, koje su posetioci Bojemske ulice imali priliku da probaju. 30. jubilarna roštiljada ove godine trajeće od 26. avgusta do 1. septembra. Otvorit će Lepa Brena, a u okviru nje nastupit će Jaco Peović, Haris Džinović, Severina, Crvena jabuka, Van Gogh, Riblja čorba i drugi. Danas sunčano i toplo, maksimalna temperatura 33 stepena.